Kobra, koalicija košte. Možemo je sada ovo pozdraviti i nagraditi jer ima tu su polišu. Dobra barva. Agresor! Agro! I agresor. I agresor! Agro! Agresore! Kak se ti, Marine, tu gre? De malo, Marine, Marine, de malo. Boras, de malo. Agro! Marine, de malo, nek se... Gdje stoji Ivo na guzici slučajno? Nije ti potreba. De malo, čušni, arane. Ajde, Agresor, ej! Goni. Hoće on skočit na... Hoće, skočit. Hoće, skočit. Neće, neće, manar.